U ovoj lekciji ćemo naučiti kako možemo promijeniti položaj napadne tačke neke sile unutar krutog tijela tako da dobijeni sistem bude mehanički ekvivalentan početnom sistemu. Uvešćemo jednu novu veličinu koja će upravo omogućiti ekvivalenciju takva dva sistema. Posmatrat ćemo jedno kruto tijelo na koje u nekoj tački P djeluje neka sila F. Potom ćemo ovom mehaničkom sistemu u nekoj tački A dodati jedan ravnotežni sistem sila i to upravo sila F koji će dejstvovati na napadnoj liniji paralelnoj napadnoj liniji početne sile. Na ovaj način, prema trećem aksiomu statike, dobili smo mehanički ekvivalentan sistem početnom sistemu, te možemo konstatovati da uticaj sile u nekoj tački krutog tijela možemo zamijeniti uticajem iste te sile u nekoj drugoj tački krutog tijela uz dodatak odgovarajućeg sprega sila, koji ćemo u ovom slučaju definisati nakon što označimo vektor rho sa vektorom momenta tog sprega kao vektorski proizvod vektora rho i sprežne sile. Ovakav moment sprega nastao paralelnim premještanjem sile u okviru krutog tijela naziva se redukcioni moment sile za tačku. Konkretno u ovom slučaju u pitanju je redukcioni moment sile F za tačku A i označavamo ga na sljedeći način. Slijedi da se mehanički uticaj neke sile F u proizvoljnoj tački krutog tijela, u ovom slučaju u tački P, može zamijeniti uticajem iste te sile F u nekoj tački, u ovom slučaju tački A, i dejstvom u istoj toj tački odgovarajućeg redukcionog momenta sile za tačku. Redukcioni moment sile za tačku očigledno je vektor vezan za tačku, za razliku od vektora momenta sprega za koji smo zaključili da je slobodan vektor. Ono što im je zajedničko jeste da su oba upravni na sprežnu ravan. Uobičajeno je redukcioni moment sile za tačku označavati sa dvije strelice da bi ga razlikovali od vektora sile. Također, često izostavljamo pridjev redukcioni te ga nazivamo samo moment sile za tačku. Razmotrimo šta se dešava sa redukcionim momentom pri promjeni redukcione tačke. Opet ćemo posmatrati jedno kruto tijelo na koje u nekoj tački P dejstvuje sila F. Sada ćemo uočiti dvije tačke, A i A1, te ćemo definisati sljedeća tri vektora položaja. Vektor položaja tačke P u odnosu na tačku A označit ćemo sa rho, vektor položaja tačke P u odnosu na tačku A1 sa rho 1 i vektor položaja tačke A1 u odnosu na tačku A označit ćemo sa A. Slijedi da je vektor rho 1 jednak razlici vektora rho i A. Izrazimo sada redukcioni moment sile F za tačku A kao vektorski proizvod vektora položaja rho i sile F. Na sličan način možemo izraziti redukcioni moment sile F za tačku A1, s tim da će u ovom slučaju biti u pitanju vektorski proizvod vektora položaja rho 1 i sile F. Uvrstimo sada izraz za vektor položaja rho 1, dakle rho minus A, vektorski sila F, te slijedi izraz rho vektorski sila F minus vektor položaja A, vektorski sila F. Ono što smo dobili jeste da je redukcioni moment sile F za tačku A1 jednak redukcionom momentu iste te sile za tačku A i minus vektorski proizvod vektora položaja
tačke za koju tražimo redukcioni moment u odnosu na tačku za koju smo već našli redukcioni moment puta sama ta sila. Iz ovog izraza možemo zaključiti da je redukcioni moment stalan i jednak redukcionom momentu za tačku A za sve tačke koje leže na pravoj kroz tačku A i paralelne su sa napadnom linijom sile F. Ovo svakako zaključujemo iz toga što bi u tom slučaju vektor A bio paralelan sa silom F, te bi njihov vektorski proizvod bio jednak nuli. Slijedi da je redukcioni moment sile za tačku slobodan vektor duž prave paralelne sa napadnom linijom sile. Svakoj takvoj paralelnoj pravoj odgovara po jedan redukcioni moment sile. Razmotrit ćemo redukovanje sile na tačku u programu Arcade. Posmatrat ćemo jednu materijalnu liniju dužine 10 metara na koju djeluje sila od 20 kN na lijevom kraju, u sredini i na desnom kraju. Svakako, razmatranjem simulacije zaključujemo da su u pitanju tri različita mehanička sistema. U cilju da ih učinimo mehanički ekvivalentnim, dodat ćemo im odgovarajuće redukcione momente. Tako ćemo posmatrati da su drugi i treći sistem nastali iz prvog sistema redukcijom sile od 20 na sredinu i na desni kraj materijalne linije. Drugom sistemu dodat ćemo u napadnoj tački sile od 20 jedan redukcioni moment čiji će intenzitet biti jednak proizvodu same sile koju redukujemo i rastojanja njene napadne tačke do redukcione tačke. U ovom slučaju to je 5 metara, te će redukcioni moment biti jednak 20 puta 5, 100. Napomenimo da je jedinica za redukcioni moment kilonewton metar, s obzirom da je on jednak proizvodu sile i rastojanja. Na trećem mehaničkom sistemu dodat ćemo također redukcioni moment u napadnoj tački same sile, s tim da je u ovom slučaju krak bio 10 metara, te će sam redukcioni moment iznositi 200 kN metara. Puštajući simulaciju, možemo vidjeti da sada su u pitanju tri mehanički ekvivalentna sistema, što smo obezbijedili upravo dodavanjem odgovarajućih redukcionih momenata. S obzirom da smo zaključili kako možemo formirati mehanički ekvivalentne sisteme, na sličan način možemo i uravnotežiti posmatrane sisteme dodavanjem odgovarajućih sila i momenata sila samo suprotnih smjerova. Tako ćemo recimo prvi sistem uravnotežiti dodajući mu recimo na desnom kraju silu od 20 prema gore i odgovarajući moment sile od 200 samo suprotnog predznaka. Dok drugi i treći sistem možemo uravnotežiti dodajući im silu od 20 prema gore, pošto smo vidjeli da su ti sistemi upravo ekvivalentni sa silom od 20 prema dolje. Puštanjem simulacije upravo se možemo uvjeriti da ova tri sistema sada stoje u ravnoteži. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji.